Kaži. Zlatna mušmula, Resavik. Vruće sami. Kako Bradović? Bez! Do kraja! U toku je 10. minut prvog poluvremena. Plavi. Plavi lopta. Ne klop, bravo. Bravo. Sad vodim i za drugi krug i pa se kako reši. Leva! Može! Te dva, a? Tu, Milorade, ne izlazi gore, tu! Stigu ga! Bore su i van. Nisu ni komplari, svi za. Ovi su se tu. Milorad Ponorac. Ponorac Milorad 1-0 za ekipu Plažana. Spremi jedan sljedeću. Čekaj, vode Mark, vode. Čekaj, Bravo!